Vanrednoj sjednici Zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, na čijem se dnevnom redu nalazi prijedlog zakona o izbornim jedinicama i broju mandata parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, koji su predložile SDA, SBB, DF, SDP i naša stranka, nisu prisustvovali zastupnici kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine, HNS-a. Iz HDZ-a BiH HNS-a ističu da se radi o prijedlogu zakona koji je u suprotnosti s Ustavom Bosne i Hercegovine, presudom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja se odnosi na načela legitimnog predstavljanja konstitutivnih naroda i Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Uprkos tome, sa 65 glasova za i bez onih protiv ili suzdržanih, usvojen je zakon o izbornim jedinicama i broju mandata parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Istovremeno je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović primio šefa delegacije EU u Bosni i Hercegovini Larsa Gunara Vigemarka, s kojim je razgovarao o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Komentarisao je i usvojeno rješenje izmjena izbornog zakona, kazavši da ono uzima u obzir odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ali da ne odstupa od Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, te da bi trebalo da bude prihvatljivo svima. Vigemark je informisao Izetbegovića o izvještaju Zajedničke komisije za lokalne vlasti, koji je finansirala Evropska unija.